U ovom videu prikazat ćemo provjeru postojanosti armature u nosivim elementima. Klikom na ikonu Altchecka otvara se novi prozor, zatim idemo na karticu Rules i odabiremo provjeru Availability of Reinforcement in Load Bearing Element. Prelazimo na ikonu za pravila te postavljamo koje elemente želimo uzeti u obzir i želimo li provjeravati samo elemente s load bearing atributima. Klikom na tipku OK vraćamo se u prethodni izbornik. Kako bi naša provjera bila valjana, potrebno je odabrati elemente za provjeru. U našem slučaju sve elemente koji sadrže armaturu. 3D Object, Column, Reinforcement, Slab i Wall. Nakon toga kliknemo na tipku Check kako bi pokrenuli provjeru. Software je izbacio grešku na mjestu gdje unutar zida nije postavljena nikakva armatura. Jednostavno dvoklikom možemo selektirati greške u popisu, nakon čega nam software zoomira odgovarajući dio aktivnog prozora. Na ovaj način vrlo brzo možete uočiti elemente u kojima nije definirana armatura, te na taj način izbjeći nepotpuno izrađene nacrte i izraditi točnije iskaze armiranja. Hvala vam na pažnji i ugodan rad uz Alplan.